poštovani gledalci, pratite vesti televizije Jasenica za petak 6. januar. Moje ime je Jelena Milutinović. Povodom informacija objavljenih na RTS-u o neispravnoj vodi za piće u 11 sela opštine Smederevska Palanka, oglasio se i Nikola Vučen, predsednik opštine Smederevska Palanka, koji je pružio građanima dodatno pojašnjenje o ovoj informaciji. Vučen je rekao sledeće. Poštovani sugrađani, povodom informacije koja je objavljena na RTS-u, a tiče se neispravnosti vode za piće u seoskim školama, želim da vas informišem sledeće. Vodu iz lokalnih vodnih objekata u selima naše opštine, koja trenutno nije ispravna za upotrebu, deca ni do sada nisu koristila za piće u školama i u vrtićima. U saradnji sa sanitarnom inspekcijom Zavoda za javno zdravlje u Požarevcu, voda se redovno kontroliše i samim tim se vodi računa o ispravnosti vode. Direktori škole i vrtića su već preduzeli mere u smislu nabavka aparata za vodu i flaširane vode za piće za decu i učenike i kontaktirali su nadležni zavod kako bi se tokom raspusta izvršila dezinfekcija bunara u školama u kojima je voda trenutno mikrobiološki neispravna. U školama i vrtićima u tim selima deca dobijaju hranu koja se priprema u centralnoj kuhinji u Smederevskoj Palanci i koja se snabdeva vodom iz gradskog vodovoda. Nakon dezinfekcije bunara voda će ponovo biti kontrolisana i deca će svakako biti bezbedna i bezbedna su i sada. Roditelji nemaju razloga za brigu jer će škole i vrtići biti dodatno snabdeveni vodom za piće. Ovaj problem nas prati već godinama unazad, a razlog su svakako fekalne jame koje pronalaze put i mešaju se sa vodom iz seoskih bunara. Ovaj problem je jedino može biti rešen izgradnjom kanalizacije i naša opština je u projektu Čista Srbija koji kreće da se sprovodi od ove godine. Samim tim rešit ćemo ne samo ovakve probleme, već ćemo dobiti potpuno novu kanalizacionu i vodovodnu mrežu na više od 85% teritorije naše opštine, što će omogućiti kvalitetniji život za sve naše sugrađane. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas obeležavaju Badnji dan. Javne službe i ustanove radit će po skraćenom radnom vremenu. 7. januar je za većinu neradan dan, dok će ustanove čija priroda posla to zahteva raditi izmenjenim režimom. Prvi radni dan za sve će biti ponedeljak 9. januar. Pravoslavna crkva i vernici koji Božić slave po julijanskom kalendaru obeležavaju Badnji dan i Badnje veče. Badnji dan je i posljednji dan Božićnog posta kojim se vernici pripremaju za dolazak najradosnijeg praznika, rođenja Isusa Hrista, praznika cele porodice koja je tada na okupu. Ujutru pre izlaska sunca domaćin odlazi u šumu po badnjak koji se tek sa prvim mrakom sa slamom unosi u kuću. Na badnje veče se ne spava, već se bdi i očekuje se svečani trenutak rođenja Hristovog. Badnja noć je noć mira i iščekivanja radosti. Po običajnom kalendaru danas se ništa ne iznosi iz kuće. Ko se tokom godine sa nekim zavadio, na Badnji dan treba da se pomiri kako bi Hristov rođendan proveli u miru i ljubavi. Tako se i podsjeća da je oproštenje dar Božji i jedna od najtežih hrišćanskih vrlina. Epidemiolog Branislav Tiodorović je izjavio da je novi soj koronavirusa stigao preko Australije i Sjedinjenih Američkih Država i do dela Evrope, ali da nema razloga za zabrinutost, već za oprez i ozbiljnost. On poručuje da je neophodno pridržavati se svih mera zaštite i biti odgovoran kako ne bismo ugrozili sebe i okolinu. U COVID ambulanti Doma zdravlja u Smederevskoj Palanci tokom jučerašnjeg dana obavljeno je 144 pregleda, 55 prvih i 89 kontrolnih. Testirane su 53 odrasle osobe antigenskim i PCR testovima i nakon testiranja 7 lica je bilo pozitivno na virus COVID-19. U dečijem i školskom dispanzeru nije bilo testirane dece. Na dan 5. januar na teritoriji opštine Smederevska Palanka registrovano je 7 pozitivnih osoba na virus COVID-19.
Da podsjetimo, tokom predstojećih praznika COVID ambulanta će raditi po izmenjenom radnom vremenu. Na badnji dan 6. januara radit će od 9 do 17 časova, dok će na Božić raditi od 10 do 14 časova. Ministar turizma i omladine Husein Memić izjavio je da je za svega 2 dana podeljeno svih 100.000 vaučera za subvencionisani odmor u Srbiji i da postupak prijave građana za vaučere nikada nije brže okončan. Ministar je istakao da su građani pokazali do sada ubedljivo najveće interesovanje za vaučere. Očekujemo da će ove godine biti oboreni zapravo svi rekordi u broju domaćih gostiju na destinaciji u celoj zemlji, rekao je Memić. Republički fond za penzijsko invalidsko osiguranje saopštio je da za uplate za januar 2023. godine važe nove osnovice osiguranja, koje su za 13,4% više u odnosu na prethodnu godinu, a građani mogu da se opredele za jedno od 13 osnovica osiguranja, nezavisno od stručne spreme koju imaju. Prema zakonu o doprinosima za obavezno socijalno osiguranje, najniža osnovica osiguranja iznosi 35% prosečne republičke zarade za prethodnih 12 meseci, što je 35.025 dinara, a najviših 5 prosečnih plata, odnosno 500.360 dinara. Doprinos za penzijsko invalidsko osiguranje je 24%, što znači da će se za mesečni izdatak za samostalnu uplatu doprinosa za penzijsko invalidsko osiguranje kretati u rasponu od 8.406 do 120.086 dinara, navodi se u saopštenju. Napominje se da iznosi osnovice osiguranja i doprinosa za penzijsko invalidsko osiguranje važe za celu 2023. godinu i dostupni su građanima na sajtu fonda i na oglasnoj tabli u filijalama. Sport. Veliko priznanje, potvrda kvaliteta, vrednosti i odličnih igara u dresu Crvene zvezde. Palančanka košarkašica Katarina Tučić je na pripremama kadetske reprezentacije Srbije, koje su počele u Banji Koviljači, a trajaće 7 dana. U pitanju su mini pripreme koje su uvod u letnju reprezentativnu sezonu i nastup na velikim takmičenjima. Inače, doskorašnji centar palanačkog sistema i prošlog leta je bila na spisku reprezentativaca za evropsko prvenstvo kadetsko B divizije u Podgorici, ali je zbog zdravstvenih problema morala da odustane od priprema. Sada se očekuje da Katarina Tučić bude stožer ove generacije kadetkinja selekcije Srbije za evropska i svetska nadmetanja. Vreme. U Palanci u subotu sunčano i toplo za ovaj period godine. Jutarnja temperatura 5, a najviša dnevna 13 stepeni. Drugog dana vikenda očekuju se slične vremenske temperature. Vremenske prilike, temperatura će se kretati oko 12 stepeni. Početkom naredne sedmice jačanje na oblačenje sa kišom. U ponedeljak će duvati jaka i olujna košava, dok će u utorak vetar biti u skretanju na umeren i jak severozapadni. Temperatura će biti u padu. U sredu prestanak padavina, a u četvrtak i petak 12. i 13. januara biće suvo uz delimično razvetravanje. Poštovani gledalci televizije Senica, želim vam srećan badnji dan i badnje veče. Doviđenja.